Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Počeli su radovi na izgradnji autoputa Ruma-Šabac i brze saobraćajnice od Šapca ka Loznici, ukupno dužine 77 km. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić poručio da će autoput i brza saobraćajnica biti vrhunskog kvaliteta i da će biti izgrađeni na vreme. Dodao je da je cilj da se dovede mnogo više investitora u te krajeve. Inače, nama priznanje Prištine ne treba, očekujem normalizaciju, ali Priština opstruiše razgovor i dijalog, rekao je predsednik Srbije nakon otvaranja radova na izgradnji autoputa Ruma-Šabac i brze saobraćajnice od Šapca ka Loznici. Od 1. januara 2020. godine troškove boravka dece u vrtićima u Novom Sadu kompletno će snositi gradska uprava. Roditelji više ništa neće plaćati, najavio je danas gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević. Boravak oko 16.500 dece u vrtićima u Novom Sadu potpuno će grad finansirati. Želimo na taj način da pomognemo pronatalitetnu politiku, rekao je Vučević. On je podsjetio da država izdvaja novac za vantelesnu oplodnju. Najavio je se izgradnja stanova za mlade bračne parove po povlašćenim cenama, ali da su oni kao lokalna samouprava želeli da se uključe i daju doprinos tako što će roditelji osloboditi plaćanje vrtića za decu. Trogodišnja saradnja između pokrajinske vlade i NALED-a definisana sporazumom dala je višestruke efekte u unapređenju kapaciteta lokalnih samouprava u Vojvodini i poslovnog ambijenta za privlačenje investicija, ocenjeno je na današnjem godišnjem susretu predstavnika pokrajinske vlade i NALED-a. Ostvareni rezultati pokazuju da se danas do građevinske dozvole u Vojvodini može doći za 7 dana i tu prednjače opštine Žitište, Sečanj i Odžaci i gradovi Sremska Mitrovica i Subotica. Takođe, dve od 10 najatraktivnijih opština u Srbiji u korišćenju servisa e-uprave su vojvođanske, dok su na svakog prijavljenog sezonskog radnika u centralnoj Srbiji dva registrovana u Vojvodini. Danas je u Beloj zgradi u Staroj Pazovi održana medijska prezentacija projekta Integrisani pristup upravljanja javnom imovinom u opštinama Stara Pazova i Ruma, koji finansira Evropska unija. U pitanju je projekat koji se uz podršku Evropske unije realizuje u okviru programa Exchange 5, a sprovodi ga Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave u saradnji sa Stalnom konferencijom gradova i opština. Projekat ima za cilj da doprinese unapređenju lokalne ekonomije putem integrisanog upravljanja javnom svojinom u opštinama Stara Pazova i Ruma. Projekat traje 18 meseci, a odobrena vrednost projekta nešto više od 170.000 evra. Škola za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala i Stare Pazove u buduće će u radu sa decom imati male pomoćnike, pčelice, robote koji će mališanima omogućiti zanimljivije učenje, a nastavnicima priliku da na zdravi i uzbudljiv način pridobiju pažnju svojih đaka. U okviru akcije Bitka za znanje organizovana je obuka za 50 nastavnika zaposlenih u školama za decu sa smetnjama u razvoju iz Beograda, Pančeva, Umke, Obrenovca, Stare Pazove i Vršca za korišćenje robota pčelica u nastavi. U pitanju su roboti u obliku pčele uz pomoć kojih se na inovativan i kreativan način uče slova, brojevi, predmeti, životinje, matematika, priroda, jezik ili bilo koja druga oblast koju nastavnik osmisli. Fond B92 je uz podršku mnogobrojnih donatora za samo par meseci uspeo da prikupi neophodan novac za nabavku savremenih setova pčelica koji će doprineti unapređenju nastave i boljem obrazovanju dece koja pohađaju ove škole. Dvogodišnji Veljko Savić iz Vojke boluje od neizlečive bolesti, ne može samostalno da sedi, puzi ili hoda, već u trećem mesecu javljaju se komplikacije, zatim slede ispitivanja nakon kojih se utvrđuje hipotonija mišića i spazam vrata. U pozorišnoj sali u Staroj Pazovi izvedena je monodrama Lenka Dunđerski Kobni čas u kojoj igra Teodora Kušić iz Stare Pazove, koja se rado uključila u ovu humanitarnu akciju, a cilj je da svoju pozorišnu predstavu odigra i u drugim naseljima staropazovačke opštine. Svaka tri meseca Veljku je potrebno oko 1400 evra kako bi dobio odgovarajuću terapiju koja bi bar malo olakšala njegovo zdravstveno stanje. Njegovi roditelji nisu u mogućnosti da obezbede novčana sredstva koja bi pomogla dalji tok lečenja. Izvođenje pomenute monodrame od prodatih ulaznica prikupljeno je 53.800 dinara. Ukoliko i vi želite da pomognete u borbi za Veljkove prve korake, pošaljite 739 na 3030. Donaciju možete uplatiti i na dinarski račun 160-555-327-70. 5. decembar, Međunarodni dan volontera, obeležen je u Staroj Pazovi u organizaciji Staropazovačkog crvenog krsta u okviru kojeg je prikazan edukativni film o volonterizmu, dok su mladi volonteri sa teritorije opštine imali priliku da razgovaraju sa Stevanom Ratićem iz Golubinaca, koji je 50 godina svog života posvetio humanitarnom radu. Ovogodišnji dan se obeležava pod sloganom Volonteri za budućnost u koju su svi uključeni.
Mali Raša protiv Rajtera, umetnost maštarenja, naziv je prve knjige Radeta Milojevića koja je promovisana u Staropazovačkoj narodnoj biblioteci Dositej Obradović. U pitanju je autobiografska knjiga 40-godišnjeg autora iz Stare Pazove koji je izdavač, a sastoji se od 60-ak priča na oko 160 stranica. U centru priče je Radeto put u borbi protiv Rajterovog sindroma sa kojim se borio. Božićni bazar u prostorijama Slovačko-kulturno-umetničkog društva Hero Janko Čmelik u Staroj Pazovi održat će se tokom vikenda 7. i 8. decembra u vremenu od 10 do 18 sati. Izlagaće sva udruženja iz Staropazovačke opštine, a posetioci će moći da kupe ručno izrađene božićne ukrase, razne dekoracije, igračke, medenjake i kolače. Božićni bazar organizuje mesni odbor Matice Slovačke u Staroj Pazovi i udruženje pazovačkih žena. Odbojkaši Novosadske Vojvodine savladali su ekipu Šahtjora iz Soligorska sa 3-0 u revanš utakmici play-offa u Belorusiji. Ovom pobedom posle slavlja od 3-0 na svom terenu, odbojkaši Vojvodine su izborili plasman u grupnu fazu najelitnijeg evropskog klubskog takmičenja. Sutra ujutru hladno sa slabim mrazem, tokom dana toplije uz postepeno na oblačenje sa jugozapada, posle podne i uveče slaba kiša, vetar slab južni i jugoistočni, najniža temperatura od minus 5 do 0, najviša dnevna od 5 do 11 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji, ostanite i dalje uz naš program. Prijetno!